Uskoro će Bosni i Hercegovini biti predstavljen izvještaj o napretku za ovu godinu, za kojeg se tvrdi da će biti lošiji od onog za 2013. A prošlogodišnji je bio najlošiji od svih do sada objavljenih. Pomake nismo napravili u mnogim oblastima, a prema ocjeni predsjedavajućeg parlamentarne komisije za evropske integracije Halida Genca, ovaj saziv vijeća ministara nije zainteresovan da se bilo kakav iskorak napravi. Nepuna dva mjeseca dijele nas od novog izvještaja Evropske komisije o, možda je bolje kazati, ne napretku Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji. Prošli je bio najlošiji koji je do tada objavljen, a ove godine ćemo najvjerovatnije pokazati Evrope da možemo biti još lošiji. Nažalost, nema nikakvog osnova da se očekuje išta povoljnije u izvještaju za ovu godinu. Naprotiv, ima i itekako razloga da očekujemo da izvještaj bude nepovoljniji nego prošle godine, a prošle godine je bio nepovoljniji nego svih dosadašnjih godina. A u njemu je pisalo: ograničeni napredak zabilježen je u oblasti poljoprivrede, zaštite okoliša, transporta, energije i socijalne politike, dok je Evropska komisija prošle godine konstatovala da nikakvog napretka nije bilo jedino u oblasti slobode kretanja kapitala. Šta je onda urađeno u protekloj godini? Nešto je rađeno oko zakona o javnim nabavkama, doduše ne na način kako to zahtijevaju standardi, i to područje, ja mislim, u pokušaju da se nešto uradi, da je napravljen veći belaj nego što je bio. Ostala područja, dakle, samo ja ću podsjetiti, od najznačajnijih političkih kriterija, presuda Sejdić-Finci, nije ništa urađeno, kao što je poznato, na efikasnijem i racionalnijem mehanizmu koordinacije za poslove pristupanja Evropskoj uniji također se nije ništa uradilo. Kao ni u domenima izrade strategije malih i srednjih preduzeća, bankarske supervizije, iz oblasti ekologije i zaštite životne sredine u smislu izrade državnih legislativa. Nismo ni izradili državnu strategiju za poljoprivredu, čime je nastala šteta od 10 miliona maraka. Već godinama iz Evropske komisije nas upozoravaju na iste stvari i već godinama naše vlasti se uopće ne osvrću na ta upozorenja. Upravo je efikasna koordinacija evropskih poslova nešto što se provlači, odnosno Evropska komisija naglašava u posljednjih nekoliko izvještaja, kao i generalno poštivanje demokratskih principa i podizanje nivoa vladavine prava. Pojednostavljeno kazano, svi žele u Evropsku uniju, a rade na tome da tamo ne dođemo. Svi nabrojani problemi jednostavno se ne rješavaju zato što nema dijaloga. Ovo vijeće ministara konstatuje problem, dva dana ga pokušava rješavati i treći dan stavi problem u ladicu i problem 4 godine stoji. U izvještaju za prošlu godinu Evropska komisija je konstatovala da smo napravili pomake u domenima carina i poreza, zaštite intelektualnog i industrijskog vlasništva, pregovora pristupa Svjetskoj trgovinskoj organizaciji, te u domenu upravljanja granicom i azilu.